Rezultati aktivnosti službe za zapošljavanje kroz dodelu subvencija za opremanje novih radnih mesta ove godine su bili najbolji u odnosu na proteklih desetak godina. Tom velikom uspehu je značajno doprinela radom i naša služba, realizacijom svih planiranih mera i aktivnosti u zapošljavanju i direktnim zapošljavanjem našim posredovanjem oko 600 lica sa naše evidencije u Paraćinu. Ova godina je u zadnjih 10 godina bila i rekordna po broju datih subvencija za novo zapošljavanje poslodavcima u opštini Paraćin, zahvaljujući pravovremenim sredstvima koje smo dobili od Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja i našom dobrom saradnjom sa poslodavcima u opštini Paraćin. Tom subvencijom za otvaranje i opremanje novih radnih mesta zaposleno je 100 nezaposlenih lica kod 29 poslodavaca. Subvencija je iznosila od 80 do 120 hiljada dinara po jednom zaposlenom radniku. Našom subvencijom za samozapošljavanje, koja je iznosila 130 hiljada dinara za osnivača, otvoreno je 20 novih firmi u Paraćinu. Sproveli smo i 3 javna rada u opštini Paraćin, na kojima je bilo zaposleno oko 60 lica. Kroz programe dodatnog obrazovanja i obuke zaposlilo se oko 40 pripravnika i osposobilo se oko 30 pripravnika, volontera i praktikanata za samostalni rad u svojoj struci. Održano je i nekoliko obuka za viši nivo znanja iz engleskog jezika i osnovna obuka za rad na računaru za slepa lica na evidenciji službe zapošljavanja. U okviru sajma privrede održan je sajam zapošljavanja sa koga se 21 lice već zaposlilo, a potpuni efekat sajma očekuje se u februaru i martu sledeće godine. Kancelarija Regionalne agencije za razvoj srednjih i malih preduzeća posluje nepunih godinu dana sa odličnim rezultatima i još boljom perspektivom. Nekoliko realizovanih projekata rezultiralo je otvaranjem novih firmi i radnih mesta. To su pre svega start-up kredit za početnike u biznisu, poboljšanje konkurentnosti, unapređenje poslovanja, obuke i edukacije i učešće na sajmu. 2007. godine prvi put je realizovan start-up kredit za početnike i tada je 17 preduzetnika otvorilo svoje preduzeće i preduzetničke radnje. Zahvaljujući uspešnoj promociji ovog programa, ali i pozitivnim iskustvima koji su imali ti preduzetnici, u 2008. godini čak 48 preduzetnika je apliciralo, a 31 dobio kredit i na taj način i šansu da svoju biznis ideju i realizuju. Realizovan je i program poboljšanja konkurentnosti za preduzeća koje već dugo posluju, kao i obuke za početnike u biznisu. Odlična saradnja ostvarena je sa opštim udruženjem preduzetnika koje je apliciralo i dobilo sredstva za organizovanje sajma. Cilj agencije jeste izrastanje opštine Paraćin u jak i prepoznatljiv privredni centar na koridoru 10. Ono što je najinteresantnije za naše preduzetnike, odnosno buduće preduzetnike, svakako je start-up kredit. Konkurs će biti raspisan marta meseca, a ukupan budžet za ovaj kredit iznosi 31 milijardu dinara. Statistika službe za zapošljavanje završava ovu godinu sa 8200 nezaposlenih na evidenciji, što predstavlja manji trend smanjenja nezaposlenosti. Služba za zapošljavanje i Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća najavile su rad na rastu životnog standarda i zapošljavanja u sledećoj godini.